Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Enis Imamović. Hvala, uvaženi predsedavajući. Prije nekoliko dana desilo se nešto na što smo mi, predstavnici Bošnjaka, ali i drugih nacionalnih manjina, upozoravali da može da bude problem u procesu naše evropske integracije i da može da bude prepreka našoj zemlji na njenom putu ka Evropskoj uniji. Srbiji je blokirano otvaranje poglavlja zbog kritika na obrazovanje nacionalnih manjina. Zato svoje pitanje danas postavljam predsjedniku Vlade, Aleksandru Vučiću, ono se tiče odgovornosti. Ko je odgovoran za propuste u pripremi pregovaračkih poglavlja i ko će snositi posledice? Nismo mi zbog Hrvatske krenuli u ovaj proces evropskih integracija, niti smo u njemu zacrtali sebi cilj da zadovoljimo želje Hrvatske ili neke druge članice Evropske unije. U ovaj proces smo krenuli zbog sebe, zato što nam je želja da svoju zemlju modernizujemo i da svoju zemlju učinimo boljim mestom za život njenih građana, svih njenih građana, uključujući i pripadnike nacionalnih manjina. Nije odgovorno uvek i za sve tražiti krivce u drugima i optuživati druge da su oni krivi za ono što se nama dešava. Ako je tačno ono što premijer govori, pa mi smo potpuno spremni da uđemo u Evropsku uniju. Ne postoji ništa što mi treba da menjamo, samo treba Evropska unija da potvrdi da je stanje u našoj zemlji sjajno. Međutim, radi istine, oblast individualnih i kolektivnih prava pripadnika nacionalnih manjina se reguliše danas kroz 3 osnovna zakona koja se tiču ove materije, pri čemu je ovaj zadnje izmene Zakona o pravama i slobodama nacionalnih manjina jedna katastrofa koja je unela u pometnju u čitavu ovu materiju. Prava nacionalnih manjina, kao što i pravo na obrazovanje, se još dodatno uređuju i kroz 20 drugih različitih zakona, od kojih su svi kontradiktorni jedni sa drugima, tako da ono pravo koje jedan zakon omogućava, već drugi zakon osporava i tako se prava pripadnicima nacionalnih manjina vrte u krug. Nije Hrvatska pronašla toplu vodu kada je kritikovala Srbiju zbog odnosa prema nacionalnim manjinama. Mi smo nebrojano puta ukazivali na to da imamo loše iskustva kada je u pitanju rad na akcionim planovima za pregovaračka poglavlja koja se tiču manjina i odnos Vlade, pregovaračkog tima i radnih grupa za izradu akcionih planova, koji i dalje ignorišu sve one zahteve koje iznose legitimni predstavnici Bošnjaka. Što se Bošnjaka u Srbiji tiče, dugačka je lista obaveza koje je ova država odbila da preuzme u procesu evropskih integracija, počev od rešavanja masovnih otmica, ubistava i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku 90-ih godina, proterivanja, granatiranja bošnjačkih sela, preko zastupljenosti Bošnjaka u policiji, sudstvu, tužilaštvu i drugim državnim organima sa javnim ovlašćenjima danas, pa i obrazovanja, informisanja i ravnopravne upotrebe jezika i pisma. Specifičan položaj Bošnjaka je u tome što danas Bošnjaci nemaju neku nacionalnu državu koja će u Evropskoj uniji postaviti pitanje položaja Bošnjaka u Srbiji ili to rešavati na nivou članice Evropske unije ili na bilateralnom nivou sa Srbijom. Odgovornost za položaj Bošnjaka u procesu evropskih integracija je kako na Srbiji, tako i na Evropskoj uniji. Naš pristup je da probleme rešavamo unutar institucija sistema Republike Srbije. U to ubrajamo i parlament, ali međutim statistika nam govori da ti naši pokušaji ne daju nekakve prevelike rezultate. Podsjetiću premijera da smo i prilikom formiranja ove Vlade od njega tražili da zajedno pristupimo reviziji akcionog plana za manjine i pozvali ga da zajedno radimo na tome. Vlada i premijer su, kao što vidite, i do danas ignorisali taj poziv i pruženu ruku da radimo zajedno na tom pitanju. Od premijera nismo čuli ništa konkretno o tome šta je Srbija učinila po pitanju koje je bilo predmet kritike. Slušali smo o Hrvatskoj, o njenom ponašanju, o tome kakvo je stanje u Hrvatskoj. Međutim, što se tiče evropskih integracija, nas
ne treba da zanima šta se dešava u Hrvatskoj, treba da nas zanima šta se dešava u našoj zemlji. I zato postavljamo pitanje odgovornosti ko je odgovoran za propuste u pripremi pregovaračkih poglavlja. Hvala.